I na kraju imamo još jednu nagradu. To je nagrada zaslužni građanin opštine Pirot koja se posthumno dodeljuje Dimitriju Mladenoviću Miti Gagi. Naime, predlagač Udruženja istoričara Pirota je smatrao da je 80. godišnjica od osnivanja fabrike Tigar i 50 godina od smrti Dimitrija Mladenovića pravi trenutak za dodelu ovog priznanja. Odluku komisije o dodeli ovog priznanja danas je potvrdila i Skupština opštine Pirot na svojoj sednici. Inače, Dimitrije Mladenović jedan je od prvih industrijalaca Pirotskog regiona s početka 20. veka. Zajedno sa braćom Cekić i bugarskim partnerom osnivač je fabrike gumene obuće Tigar, što je bila i klica kasnijeg razvoja gumarske industrije Pirota i okoline. Učesnik je oba Balkanska i Prvog svetskog rata i nosilac ratnih odlikovanja tog doba. Događaji u vreme Drugog svetskog rata su osnov njegovog političkog progona i suđenja. Građansku i političku rehabilitaciju dočekuju njegovi naslednici 2007. godine odlukom Okružnog suda u Nišu koji poništava sve prethodne presude Vrhovnog suda.